Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravi danas i sutra u Skoplju, gde će se sastati sa predsednicima vlada Severne Makedonije Zoranom Zajevom i Albanije Edijem Ramom u okviru inicijative za saradnju poznate pod nazivom Mini Schengen. Vučić će tokom boravka u Skoplju sa premijerima Zajevom i Ramom učestvovati 29. jula na ekonomskom forumu za regionalnu saradnju u organizaciji privrednih komora Srbije, Severne Makedonije i Albanije. Predsednik Srbije najavio je prošle sedmice da će na regionalnom ekonomskom forumu u Skoplju biti promenjeno ime inicijative Mini Schengen i da će biti potpisana tri sporazuma, kao i da će na graničnim prelazima u narednom periodu biti napravljene brze trake za brži prolaz ljudi iz regiona, kao što postoje posebne trake za ljude iz Evropske unije na ulazu u evropske zemlje. Odlazeći ambasador Evropske unije Sam Fabrici izjavio je da u Srbiji za godinu i po dana nije otvoreno nijedno novo poglavlje u pristupnim pregovorima sa EU zbog pandemije COVID-a i promene metodologije, ali je dodao da je uveren da će Srbija do kraja godine krenuti dalje, prenosi Tanjug. Fabrici za RTS ponavlja da je dijalog sa Prištinom ključni element za pristupanje Srbije Evropskoj uniji, naglašavajući da Brisel čini sve da on i uspe. Poslednja runda dijaloga je možda bila najteža od svih onih težih. Dve strane moraju da mu budu posvećene. Dijalog je ključni element za stabilnost regiona i pristupanje Srbije uniji. Postoji veliki interes da dijalog uspe, a Evropska unija daje sve od sebe da se to i ostvari, ističe Fabrici. Italijanski poslanik i predsednik parlamentarne grupe prijateljstva Srbije i Italije Paolo Russo u intervjuu za Kosovo online navodi da je Italija prirodni politički igrač u dijalogu Beograda i Prištine. Kako ističe, s obzirom na autoritet Italije i međunarodnu reputaciju premijera Dragija, Italija bi mogla da proizvede dugotrajnu ravnotežu. Drugim rečima, ovo bi predstavljalo jedinstvenu priliku da se identifikuje rešenje koje nikoga ne kažnjava i vrednuje socijalni, verski, etnički i istorijski identitet zemalja tog područja, navodi Russo. On je naglasio da mu se Mini Schengen čini kao prva pametna inicijativa, korak ka potpunom i bezuslovnom otvaranju balkanskih granica za robe, usluge i ljude. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da se nastavlja sistematski progon jedine povratnice u Đakovicu Dragice Gašić, čiji je stan juče obijen. Petković je u saopštenju za medije naglasio da je Gašić po povratku iz Kline, gde je bila u poseti svojoj sestri, zatekla obijen i ispreturan stan. Iz stana su ukradeni sigurnosna kamera i ruter za internet, uz druge lične stvari, kao i sva hrana koju je dobila. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju istakao je da je maltretiranje koje Dragica Gašić doživljava iz dana u dan direktna posljedica političkih poruka iz Prištine i albanske javnosti u kojoj se kao problem percipira povratak Srpkinje u svoj stan i Đakovicu, ali ne i pretnje klanjem i kamenovanje kojima je neprekidno izložena. Politički analitičar Fadil Ljepaja za Kosovo online ocenjuje da nova američka administracija ne pridaje veliki značaj Vašingtonskom sporazumu, već da insistiranje na njegovoj realizaciji dolazi iz Beograda, koji, po njegovim rečima, prikazuje Prištinu kao neodgovornu stranu u ispunjavanju preuzetih obaveza. Ljepaja je mišljenja da Srbija ne poštuje ništa što je dogovorila i da zbog toga prebacuje odgovornost na Kosovo, dodajući da premijer Albin Kurti radi samo ono što je u interesu Kosova. Ljepaja navodi da je Kurti prepoznao štetan uticaj inicijative Mini Schengen, za koju smatra da nije u duhu evropskih vrednosti, već je sredstvo za ekonomsku dominaciju Srbije. Skupština Kosova danas zaseda u vezi sa nacrtom zakona o budžetskim izdvajanjima za 2021. godinu. U ponedeljak 2. avgusta Skupština će se sastati i na novom zasedanju, gde se očekuje da nakon parlamentarnih pitanja i izjava van dnevnog reda raspravlja o prvih 100 dana rada vlade. Na ovoj sednici očekuje se da se razmotri nacrt odluke vlade o uspostavljanju institucije Kosovske opere kao institucije javne službe. Kosovo je ugroženo od delta soja koronavirusa jer broj vakcinisanih građana nije visok, rekao je infektolog Ilir Toljaj u razgovoru za Ekonomija online. Mislim da je Kosovo dobro prošlo u prethodnim talasima pandemije. Veliki procenat stanovništva je prošao sa ili bez simptoma, kaže Toljaj, i dodaje da je vakcinacija jedina zaštita od delta soja i drugih mutacija koronavirusa i da bi 60% vakcinisanih bila najbolja odbrana.
Zbog tropske vrućine u većem delu zemlje na snazi je crveno meteo upozorenje. U najtoplijem delu dana očekuje se do 39 stepeni.